tvrdevine koje život znače. Jedna od bitnih karakteristika Homo sapiens je to što koristi kompleksno oruđe da bi menjao prirodu i prilagođavao je svojim potrebama. Ali menjanje prirodne okoline više nije najveći izazov. Danas čovek uči da menja prirodu u sebi. 1943. godine je napravljen prvi snimak DNK. 1972. godine je napravljen prvi molekul rekombinovane DNK. 1973. je prvi put kloniran životinski gen. 1976. je osnovan Genotek, prva kompanija za genetski inženjering. 1996. je kloniran prvi sisar, ovca Dolly. 1998. je prvi put klonirana ljudska ćelija. A 2003. godine Clonaid kompanija objavljuje da je rođena klonirana devojčica. Sva ljudska bića, koliko god da izgledaju različito, imaju 99,9% istovetne gene. To znači da svi vodimo poreklo od male grupe ljudi koja je na jednom mestu nastala, a onda se širila i naselila sve kontinente. Još nemamo sigurne odgovore na pitanja odakle potiče ta grupa prvih ljudi i gde je nastao ljudski rod. Darwin je prvi izneo teoriju da vodimo poreklo od životinskih predaka. Danas znamo da se DNK ljudi razlikuje za samo 4% od DNK šimpanzi. Još pre nego što su počeli da prave kataloge ljudskih gena, naučnici su počeli da kombinuju gene različitih vrsta i stvaraju hibride. Prvo biljaka, a onda i životinja. Prvi hibridi sisara uspešno stvoreni u laboratoriji su miševi, koji su dostigli duplu veličinu u odnosu na onu koja je očekivana za njihovu vrstu. Miševima su dodati geni pacova koji su uticali na njihov rast. Ne mnogo kasnije, ubacivanjem gena meduze, stvoreni su prvi fluorescentni miševi, a zatim i majmuni čija koža svetli u mraku. Kloniranje je stvaranje identične kopije gena, ćelije, tkiva, organa ili celog organizma. U laboratorijama se za kloniranje koristi termin nuclear transfer. Za kloniranje, osim ćelije iz koje se uzima hromozom, potrebna je i takozvana stem ćelija, koja ima sposobnost da se razvije dalje u organ ili organizam. U ljudskom telu skoro sve ćelije imaju svoju određenu funkciju. Ćelije jetre mogu da stvore samo druge ćelije jetre. Ćelije kože mogu da stvore samo druge ćelije kože. I zato, kada se posečemo, na mestu rane nam ne izraste oko, već koža kakva je tu i ranije bila. Jedine ćelije od kojih mogu nastati bilo koje druge ćelije jesu stem ćelije, koje se uzimaju iz embriona u ranim fazama razvoja. Step one. Harvest a specialized cell from the adult sheep you wish to clone. All right. Step two. Get an egg cell from another sheep. Okay. Step three. Take away the cell's food supply so they fall asleep. We'll starve them into hibernation. And since they're sleeping, we can mess with them and they won't even feel it. Step four. Take the egg cell and discard the nucleus without ruining the rest of the cell. Get in there. There we go. Step five. Take your specialized cell and carefully remove its nucleus. Whoa. Once we've done that, we'll get rid of the rest of the cell. Step six. Place the nucleus into the empty egg cell. Step seven. Wake up this new cell with a slight electric shock. We'll hotwire. Fire! Step eight. Place this new cell into the womb of another sheep. Step nine. Wait 6 months. Kod životinja, kao što je ovca, sa kojom su inženjeri imali najbolje rezultate, čak i 40% pokušaja bilo uspešno i dovelo do implantovanja klona u utrobu ovce, ali je samo 7% kloniranih jagnjadi došlo na svet. Kod ljudi je statistika malo drugačija.
Samo 4% ćelija je uspelo da pređe u fazu deobe, kada ćelije počinju da dobijaju neku definisanu funkciju u nastajućem organizmu, ali ni jedna nije preživela dovoljno dugo da bude smeštena u utrobu žene, gde bi se razvila u bebu. Stvaranje kloniranih ljudi nije osnovni cilj inženjera genetičara. Kloniranje se može koristiti u terapeutske svrhe. Pošto klonirane stem ćelije mogu da poprime bilo koju funkciju u organizmu, one bi mogle da se koriste za obnavljanje tkiva koje se inače samo ne regeneriše, kao što je nervno tkivo. Ova tehnika bi mogla da unapredi transplantaciju organa, jer bi mogli da se uzgajaju organi pacijenata. Tako nastali organi bi bili korisni, jer ih telo pacijenta ne bi odbacivalo kao strani objekat. Crkve su prve počele da daju zvanične izjave o svom stavu o kloniranju. Prvi argument je bio da se naučnici igraju Boga i da jedino Bog ima pravo da stvori život. Pošto su se istraživanja razvijala uglavnom u pravcu terapeutskog kloniranja, a ne proizvodnje ljudi, postavilo se pitanje koliko je moralno uništavati ljudske embrione da bi se iz njih dobile stem ćelije. Svaka jajna ćelija jednom oplođena je embrion, dakle potencijalno beba. Po većini religijskih verovanja, svaki embrion od dana kada je začet ima dušu, što znači da svaka oplođena jajna ćelija i u najranijoj fazi razvoja ima ista prava na život kao bilo koje ljudsko biće. Embrioni koji se koriste u naučnom istraživanju nastaju od jajnih ćelija doniranih od žena i spermatozoida koje doniraju muškarci. U strogo kontrolisanoj sredini se spajaju muška i ženska polna ćelija i dolazi do oplodnje. Oplođena jajna ćelija se deli i u prvih 5 dana nastaje grupa ćelija, koje mogu da se razviju u bilo koje tkivo. Jedan od glavnih argumenata onih koji propagiraju korišćenje embrionalnih stem ćelija je taj što su ovo grozdovi istovetnih ćelija i kao takvi se ne mogu tretirati kao ljudski život, već više kao grupa ćelija, na primer kože. I pored ogromne potencijalne koristi za ljude, samo mali broj laboratorija danas radi na usavršavanju terapeutskog kloniranja. U aprilu 2006. godine, dr. Anthony Atala je dao javni izveštaj da je 7 dece sa uspehom podvrgnuto transplantaciji kloniranih organa. Novi organi imaju DNK pacijenata i savršeno funkcionišu. Dr. Anthony Atala i grupa istraživača sa Wake Forest Univerziteta su otkrili da tečnost u kojoj pliva fetus sadrži stem ćelije, koje se mogu koristiti bez ugrožavanja života fetusa, što je etički prihvatljiviji način. Kloniranje ljudi je zakonom obustavljeno, ali broj kloniranih životinja je danas ogroman. Kloniranjem se pokušava pomoći ugroženim vrstama da se razmnožavaju, a za 3,7 miliona dolara možete klonirati svog kućnog ljubimca. Postavljeno je pitanje da li meso i mleko kloniranih životinja treba koristiti u ljudskoj ishrani i da li to meso uopšte u prodavnicama treba da bude posebno obeleženo, budući da dobijeni klonovi nisu genetski modifikovani, već su samo duplikati prirodnih životinja. Od 2005. godine se smatra da je mleko i meso kloniranih životinja u potpunosti pogodno za ljudsku ishranu. Ovo se pokazalo kao isplativo, jer se iznova i iznova mogu uzgajati najkvalitetnije životinje. Stvaranje novih klonova je skupo i zato se oni najčešće koriste samo za oplodnju. Potomci kloniranih životinja su već uveliko na meniju u Americi i Japanu, a polako se uvode i na britansko tržište. Vrlo brzo nastaju i organizacije i društva za borbu protiv prodaje proizvoda dobijenih od kloniranih životinja. Uprkos tome što ta hrana podleže svim zakonski definisanim merilima ispravnosti, mnogi bi je radije izbjegli. Ako se odbacuje klonirana životinja kao hrana, ostaje još samo pitanje kako bi bila tretirana deca dobijena kloniranjem. Diskriminaciju koju bi to stvorilo teško da danas možemo da naslutimo. Još manje možemo da naslutimo diskriminaciju koju bi stvorilo stvaranje genetski modifikovanih ljudi. Kako bi se u eri nad ljudi tretirao čovek dobijen prirodnom, odnosno nasumičnom kombinacijom gena,
i da li bi svi budući roditelji imali mogućnost da poboljšaju konfiguraciju svog još nerođenog deteta.